الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا كريم. Nama su se šejhovi, onaj, dok smo studirali, čudili. Kad smo dolazili kod njih na Bersu. Kažu, subhanallah, kaže, vi stranci, ne znate još dobro arapski. Došli, napustili svoje domove, svoje majke, očeve, rodni kraj. Došli ovdje par hiljada kilometara i na svakom Bersu. Kaže, kod nas, naše komšije, kaže, iz kvarta, džematlije, neće da dođu kod nas na Ders, kaže, tu im pred očima znanje. Često je, i to je subhanallah čudo onaj, često onaj ni'met koji je daleko, on je nekako cjenjeniji nego onaj koji je u našoj blizini. Jer nekako insan po svojoj prirodi, onaj, po svojoj prirodi takav da ne zna da cijeni ono što ima. Tek kad izgubi to, onda tek počinje da cijeni ono što. Pred nama je, braćo moja, za nekoliko dana jedna Allahova velika blagodat koja nam dolazi u naše domove. Znači, to je gost koji donosi sa sobom mnoge poklone od Allaha Đalešanu. I upravo dolazi tebi onaj na noge. Znači, da ti se okoristiš od njega, ne trebaš nigdje ići. Mjesec Ramazan je jedan od pet islamskih šarti koji ne traži od tebe da ideš negdje. Allah Đelešanuhu traži od tebe da jednom u toku svoga života obaviš hadž, ali moraš da putuješ. Pa se traži od tebe da klanjaš pet vakata namaza, treba da ideš u džamiju. Traži Allah Đelešanuhu od tebe da ako si u mogućnosti izdvojiš zekat, znači treba da je dio svog imetka koji si onaj pošteno zaradio, da dadneš nekome drugom. Međutim, mjesec Ramazan je poseban. Najposebniji rukn Islama je mjesec Ramazan. Jer upravo što mjesec Ramazan ne traži od tebe apsolutno ništa, a on ti se daje. I zbog toga Allah Đelešanuhu kaže za ovaj mjesec da je on pripada Allahu Đelešanuhu. وَصَوْمُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ كُلُّ عَمَلٍ بَنِي آدَمَ لَهُ إِلَّا صَوْمُ فَصَوْمُ لِي وَأَنَا أَجْزِي بِهِ Svako djelo koje sin Adamov uradi pripada njemu. Osim, kaže Allah Đelešanuhu, kudsi hadisu koji je vjerodostojan kod Buhari i Muslima, osim posta, post je moj, ja za njega, kaže, nagrađujem. Iako Allah Đelešanuhu nagrađuje i za ostala dobra djela, ali je pripisao sebi nagradu subhanahu wa ta'ala za post, zato što će ta nagrada biti neopisiva. Ta nagrada za post će biti neopisiva. Jedna od onih nagrada koje obećava Allah Đelešanuhu za postače jeste da će postojati posebna vrata u džennetu na koja će biti pozvani samo postači. I kad oni uđu na ta vrata, ona će se zamandaliti i nikada se više u dovječnosti neće otvrti. Kaže subhanahu wa ta'ala: "Šahru Ramadana alladhi unzila fihi al-Qur'anu hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan." Mjesec Ramazan je mjesec u kome Allah Đelešanu objavio Kur'an. Objava Kur'ana je nama poznata, braćo moja, da se desila poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u razdoblju od 23 ili 25 godina života. Međutim, ono što je vjerodostojno došlo da je Allah Đelešanu u noći Kadra objavio Kur'an u cijelosti na prvo ovo zemaljsko nebo. I nakon toga putem Meleka Džibrila u periodu od 23 ili 25 godina života Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, Kur'an je objavljivan ajet po ajet, događaj po događaj, varattalnahu tartila, kao što je došlo u Kur'anu, kada su kafiri mušrici začuđeno pitali ili htjeli da na taj način da opovrgnu vjerodostojnost objave Kur'ana, čuli su od židova da su prijašnje objave sve jedna objavljivane od jedan put. I Tevrat, i Zebur, i Inđil, i Suhafi, Ibrahime, i Musa. Allah te pomogao. Čuvao te na putu. Objavljivane su od jedan put. I to je vjerodostojno. Sve te objave su od jedan put objavljivane poslanicima. Samo je Kur'an Kerim objavljivan ajet po ajet. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا نُزِّلَ هَذَا الْقُرْآنُ جُمْلَةً وَاحِدَةً I kaže Allah Žešanu, i kaže oni koji ne vjeruju, zašto ovaj Kur'an nije od jedan put objavljen?
Pa je Allah Đelešanu odgovorio na to, zbog čega? Šta je sebeb? Pa je Allah Đelešanu objavljivo ajet po ajet. Kedalike linuthebite bihi fuadek. Mi ga, kaže Allah Đelešanu, tako objavljivamo kako bi tvoje srce učvrstili. Pa jedna od metoda učvršćivanja srca na pravom putu jeste da izučavaš ajet po ajet. Da se zadržavaš kod kuranskih ajeta. Hudelli nasi obejjinati minal huda wal furqan. Kaže Allah Đelešanuhu, ovaj Kur'an je objavljen u mjesecu Ramazanu kako bi bio uputa ljudima i pojašnjivač jasne upute i rastavljač istine od neistine. Tako da je mjesec Ramazan, braćo moja, jedan od najboljih trenutaka da musliman shvati uputu Kur'ana i da shvati dokaze kojima on jasno upućuje da je on istina i da rastavi na taj način istinu, istinu od istine. Mjesec Ramazana, braćo moja, se razlikuje od ostalih mjeseci po nekoliko svojstava. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Halufu fami saimi atyabu 'inda Allahi min rihil misk." Kaže sallallahu alejhi ve sellem: "Zadah postača kod Allaha dželešanuhu je draži od mirisa miska." I Allah dželešanuhu svoje robove je imperativom i naredio da ostave jelo i piće i strasti, požude koje su halal, tokom dana mjeseca Ramazana, kako bi na najbolji, najadekvatniji način musliman mogao da osjeti, ono smo malo prije pričali, da osjeti potrebu duše, da se skloni potreba, znači tijela, da ona ne bude onaj epicentar naših onaj misli, da se to otkloni kako bi čovjek na što lakši način prepoznao potrebu svoje duše. Zatim, braćo moja, od onog trenutka kada zapostimo, nekad se ljudi žale onaj na dužinu dana posta mjeseca Ramazana. Sve što je duži dan, sve više meleci traže istigfar za te. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Testagfirul melaikete li saimi hatta yusaimuna hatta yuftiru." Meleci donose istigfar od sehura do akşam namaza do iftara na postača. Po cijel dan. I ti, subhanallah, prolaze dani Ramazana. Kako ulaziš što dublje u Ramazan, sve ti je tvoje srce osjetiš onaj mekše. Sve lakše je tvoje srce razumijeva neke ajete koje nije moglo da razumi prije Ramazana. Zato što Ramazan, kao što smo malo prije rekli, je jedan specifični ibadet koji donosi sa sobom hajr i bereket sa kojim ne dolazi bilo koji drugi ibadet. Zatim, braćo moja, u mjesecu Ramazanu Allah Đelešanuhu svakodnevno priprema dženecki, odaj otvorite ovaj prozor da malo onaj dođe svjež zrak. Priprema džennet i ukrašava ga za postače. I onda Allah Đelešanu kaže: "Yushiku ibadi as-salihun an yalqu 'indahum al-ma'unata wal-adha thumma yasiru ilayk." Allah Đelešanu svakodnevno ukrašava džennet. I obraća se džennetu i kaže: "Samo što moji dobri robovi, čestiti robovi, nisu napustili poteškoću u kojoj se nalazi na dunjaluku i došli u tebe." Samo što to nisu uradili. Ovaj hadis, braćo moja, otkriva da čestit čovjek na ovom svijetu, koliko god čuvao sebe, opet će doći do iskušenja. Opet će doći do nelagodnih situacija. Opet će doći do toga da bude iskušan da se s nekim posvadi, da se sa nekim zakači, da mu neko ostane dužan. Da, koliko god da se čuvaš, Allah Đelešanu ti pošalje iskušenje. Pogledajte na hađu. Kako bi čovjek se vratio sa hađa kući bez jednog grijeha, kao što ga je majka rodila, treba da ispuni određen šartove. A to je da se ne posvađa između ostalog. Ha? Da ne učini otvoreni fisk grije, kao što je prilazak svojoj ženi u ihramima. Da ne psuje. Fela rafetha, wala fusuka, wala jidale fil hađ. Tri uvjeta da Allah Đelešanu kabuli hađ mebrur da bude. Hađ mebrur. Znači, hađ mebrur je nagrada za njega samo džennet. Kaže ga sallallahu alaihi wasallam. Wal hađul mebruru, lejse lehu jaza illa dženne. Hađ mebrur, sa kojim se čovjek vraća kao da ga je majka rodila, čisto od grijeha, kaže sallallahu alejhi ve selleme, nema za njega adekvatne nagrade osim dženeta. Međutim, ima tri uvjeta.
La rafes, nema slatko rečivog onog govora između tebe i tvoje žene u ihramima, da ju se nabacuješ. To je zabranjeno. U rafes. Wala fusuka, otvoreno griješenja, sve ono što se naziva fusukom, što se naziva griješenjem, Allah dželešanuhu zabranjuje to tokom dana. Wala jidala fil hadž, da se raspravljaš. Vjerujte, Allah dželešanuhu svakom hadži tokom obreda hadža pošalje nekoga da se sa njim zakači. Allah, svaki hadž i razgovarajući sa ljudima, dijeleći međusobna iskustva, kaže nikad nisam bio na hadžu, a da me Allah nije iskušao sa nekim da se sa njim zakačim. Pogotovo na danima mi ne vraću. Jer ljudima živci popuste. Znaš, ti kad si u kući i ono svakodnevnica, ujutru kahva, pa doručak, pa izađeš napolje, i ti si onaj, tvoji su živci tad debeli. Međutim, kada hoćeš, kao što kaže Omer radijallahu anhu, i mnogi hadisi onaj upućuju na to i govori Selefa, kada hoćeš da čovjeka onaj uistinu poznaš ko je on, kaže odvedi ga na putovanje. A ne na putovanje VIP putovanje, nego malo ga pusti da se napati. Malo da nema čiste vode, malo da nema dovoljno hrane, malo da nema, znaš, onaj čiste odjeće, pa da, pa ćeš ti vidjeti onda s kim imaš posla. Kaže Selman Auda, hafidhahullah, kaže, vidiš brata muslimana, kaže, onaj svakodnevno i poselamiš sa njim, maša Allah, kaže, ahlak linsan, kaže, pođeš sa njim na putovanje, kao ne možeš da ga prepoznaš, kaže, samo lik ostao isti. Ponašanje se skroz promijenilo. Zato što jedno od sedam načina kako prepoznati u kome se radi, jeste da kreneš sa čovjekom na put, da vidiš zaista kako se ljudi mijenjaju. I onda ljudima dotuži, znaš. I na mini, onaj, nije to neki problem, on možda da je kod kuće, ne bi to ni osjetio to od tebe, možda taj impuls neki negativni. Ali njemu smijeta što ti hodaš onaj, u vrijeme kaj luli, onaj hasure se malo čuje, ajde više kaj sjedi ti tamo, znaš. Sad ti ako pristaneš na tu svađu, pokvario sebi hađ mabrur. I, onaj, i zato je to prisutnost uputa Allahovog poslanika. Tokom obreda, tokom ibadeta, ti hadisi da budu stalno prisutni pred tobom, da ti stalno govore, to ne može da postigne osim čovjek koji je u stalnom kontaktu sa Allahom dželešanom, u stalnom zikru, učenju Kur'ana. On je, njemu je onaj, je li ima klimu, je li ima deku, to je njemu sporedna stvar. Zašto? Zato što on zna, on je ubijeđen zbog čega je došao na ta svijeta mjesta. Ma kaj je što ova klima, slabo ovo? Onda da je u nekom drugom halu, da razmišlja kako je Allahov poslanik sa selem bio na Arefatu, braćo moje, sa ashabima. Pa nema ni šatora kako treba. Pa i ako ima šator, mi smo prije dvije godine bili pod jednim šatorom, nema ni ventilatora. Pa isto kokoši daćemo. Odmuk je zaspiš. Upo bijela dana na Arefatu. Odmuk je, ne možeš više. Znači, toliko je uprlo sa svih strana da ti sebe natjeraš da jednu kajlulu ospavaš, samo da ono sunce malo makne sa sredine i rubi ovdje. Ali sve, za to sve ima velika, velika, inša Allah, ta'ala nagrada. Onaj, tesefud bihi fihi šejatin. Ramazan, braćo moja, Allah dželešanuhu, pogledajte koliko želi hajr za nas. Da poveže one glavne šeitane. Evo moji robovi, dolazi vam jedan plemenit gost u vaše kuće, sad ćemo sve, iblis nema funkcije. Povežu se šeitane. Da bi čovjek, njegova duša bila slobodna, da što lakše može, ako boda, da ide putem hajera. Tuftahu fihe buabul dženne, od toga lako je buabul nar. Znači, miris dženneta se osjeti mjesec Ramazana. Jer ta simbolika koju mi onaj fizički ne osjetimo, ali osjetimo i tekako u svojim ibadetima, jeste da se džennetska vrata otvaraju prvog dana onaj Ramazana, a sva džehennemska vrata se zatvaraju. Sve do noći Bajrama. Fihi lejletul qadr. Lejletul qadr je, kao što znate, upravo u mjesecu Ramazana. Jugfaru li sa imine fi ahire lejleti min Ramazan. Svim postačima, braćo moje, koji su ime Allaha Đelešanu postili, zadnju noć Ramazana, Allah im oprosti sve grije. Dođu na Bajram namaz, čisti od grija. Lillahi utaqa'u minan nari wa dhalika kullu lejletin min Ramadan. Allahu ekber. Svake noći Ramazana Allah dželešanu jednu skupinu muslimana odvoji i oslobodi dženemske vatre. Svaki čovjek koji je Allah dželešanu stvorio od Adema do zadnjeg čovjeka ima svoja dva mjesta na ahiretu.
ima jedno mjesto u džennetu i jedno u džehennemu. Svako od nas, braćo moja, ima jedno mjesto u džennetu i jedno u džehennemu. I onda shodno svojim djelima, svome imanu i svojim postupcima na ovome svijetu, zaradi ili mjesto u džennetu kojem Allah Dželešanu priredio ili mjesto u vatri. Ali Allah Dželešanu i svoje neizmjerne milosti prema svojim robovima, postačima, u svakoj, znači jednu skupinu postača izdvoji i zapiše i da su oni oslobođeni onoga mjesta kojim je kaderski propisan u džehennemu. I on vrijedi u tim noćima da svaku noć musliman postač dovi Allahu Dželešanuhu da bude jedan od tih koji su oslobođeni vatre. Zatim Kur'an Kerim, braćo moja, opisuje ashabe u noćima Ramazana. Kaže Allah Dželešanu: "Amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmat rabbi." Allah Dželešanu opisuje mu'mine u noćima Ramazana. Selefu salih. I braćo moja, kad čitamo te ajete, kada učimo te ajete, kada učimo ili gledamo životopis tih ashaba, onda možemo da lahko prepoznamo zašto su oni bili specifični, što su bili drugačiji od nas. Svojim djelima, računaj. On svojim djelima jednostavno bio drugačiji od nas. Muslimani, Kur'an. Ista nam objava, isti ajeti, isti hadisi dolaze i kod nas i kod njih. Pogledajte njihovog stanja. Kaže Allah Dželešanu: "Pa zar ne vidiš onoga ko pomno skrušeno stoji u noćima dubokim, sađiden waka ima, na seždi, dugo, kanit znači onaj koji boravi, onaj. Kanit, ana el lejli, noćima boravi, na seždi i uspravno stojeći pred Allahom Dželešanuhu na kijamu." To je fizički njihov izgled, braćo moja. Ashabi su fizički u noćima Ramazana izgledali ovako, ili na seždi ili na kijamu. Nisi ih mogao vidjeti u drugoj situaciji. Kaže Omar radijallahu anhu, Ibn Omer prenosi od Omera vjerodostojno, kaže: "Moj babo bi klanjao cijelu noć. Od početka noći do pola noći. Kad bi, kaže, nastupilo pola noći, onda bi probudio svoju čeljad i svoje hanume da i ona nastavi da klanje." I onda Ibn Omer kaže, kada bi gledao svoga babu, kaže, sjetio bi se ovoga ajeta. Ali Allah Dželešanuhu ne opisuje samo njihovo fizičko stanje, da su oni bili na seždi. Opisuje njihovo unutrašnje stanje koje su oni osjećali onda kada su bili na seždi na kijamu. Pogledaj, ne griješe prema Allahu Dželešanu. Naprotiv, na najboljim mjestima i najboljim položajima koji može čovjek u toku svoga života da provede, to je da stoji pred Allahom na kijamu ili da bude na seždi, jahdaru l'akhirate u jerđu rahmete rabbi. Ashabi su bili stalno u dva stanja. Plašili se ahireta i nadali se Allahom rahmetu. Dok je na seždi, kad dovi Allahu Dželešanu, u tom trenutku osjeća strah od njega. To je vrhunac obožavanja gospodara svjetova. Da si mu pokoran, a u isto vrijeme da ga se plašiš. Da si mu pokoran, da izbjegavaš grijehe i da u toj pokornosti nadaš se da će ti Allah Dželešanu oprostiti. Pa kaže Omer radijallahu anhu, da mi neko kaže da mi Allah ukabulio dva rekijata na file, ja bio, kaže, najsretniji čovjek na ovom svijetu. Ali uvijek u nadi i u strahu. Uvijek je u nadi i u strahu. Nikada se ne predaje. I to je onaj svojstvena akaid ehli sunnetu vol džamaatu, pravim sledbenicima Kur'ana i sunneta, jeste da oni nikada nisu ubijeđeni u svoje stanje. Uvijek su u polemici. Pa šta će biti? Pa kako? Pa uvijek muhasaba. Jesam li ostupio pravoga puta? Nisam. I tako do zadnjeg trenutka izdisaju. Ahmed ibn Hanbelu dolaze njegovi učenici na jednoj od njegovih postelja kad je on bio bolestan. Kažu: "Kul la ilaha illallah." Kažu: "Lej se ba'd." Kažu: "Ne još." I dobro su njega tako, reci la ilaha illallah, kaže: "Ne još." I onda se on povratio iz te onaj, da kažemo, onaj gajbube, iz stanja tog onaj, nesa, da kažemo, kome ili tog bunila. Kažu oni: "Imam, onaj Ahmede, mi smo ti onaj učili telkin, to jest govorili ti, a kažeš la ilaha illallah, misliće da ćeš preseliti. Zašto si govorio ne još?" Kaže: "Ja vas uopšte nisam čuo. Meni je, kaže, šeitan došao i kaže, pobjedio si Ahmede."
Kaže, ja sam njemu odgovarao na još. Jer kaže, وَلَا يَأْمَنُ مَكْرَ اللَّهِ إِلَّا الْقَوْمُ الْكَافِرُونَ. Sigurno si od Allahove zamke, od Allahove iskušenja, samo nevjernički narod. Vjerni, kaže, od Ebu Bekra se prenosi, kada bi, kaže, jednom nogom bio u džennetu, a drugom van dženneta ne bi bio siguran od iskušenja. Tek kad uđeš dvijema nogama u džennet i zatvori se džennetski kapije, onda si inšalav zala sigurno. Do tada čovjek treba da bude jak imanski, da se spremi za ono neminovno iskušenje koje će mu sigurno doći ako ostane još na dunjaluku. Sve dok si na dunjaluku, brate moj, znaj da će doći iskušenje. Budi spreman na njih imanski, vjerovajući da će Allah dželešano pomoći mu'mine. Zatim, braćo moja, evo ovako u narednim minutama ćemo pokušati da razmislimo o Ramazanu, da je to jedan naš život u malom. Ramazan je li tako vremensko razdoblje? Ima svoj početak, svoj kraj. To nas malo asocira na život. Ima svoj početak rađanjem, ima svoj kraj smrću. Čovjek u jednom vremenskom periodu, kad tek sazna istinu, kad tek spozna ona iman, kad mu uđe iman u njegovo srce, ponositi slast imana, onda počne da se trudi, da radi dobra djela, da bude od koristi, da udjeljuje na Allahovom putu, da bude od onih koji uče Kur'an. I onda kaže onaj, naradio sam se ja. On to ne kaže svojim jezikom, ali svojim djelima tako kaže. Počne da ga nema više na dersovima. Počne da više nije toliko aktivan. Ma kaže, nek sad kaže neki drugi preuzme. Znaš, mi smo se umorili, kaj penzija, sad će nove generacije, kaj da daju na lavom putu, da učestvuju u akcijama raznim, da ne znam ni ja, da uče Kur'an. Neka mene, kaj sad sam već ja prešao jedno novo razdoblje života. Nije istina, brate moj. Nije istina. Sve dok dišeš, sve dok je duša u tvom tijelu, od tebe se traži da budeš progresivan. Od tebe se traži da budeš hajirli. Od tebe se traži da i dalje budeš onaj mu'min koji je osjeća slast imana. Naprotiv, da povećavaš to. Naprotiv, sve što više se bližiš kraju mjeseca Ramazana, to je s tvom životu, sve više treba da, i to, na to nas i asociraju zadnje noći Ramazana. I Allah dželešanuhu mudro ostavio da upravo najvrijedniji dio Ramazana bude onaj zadnji dio, gdje se i nalazi skriveno noć Kadra. Kao da Allah dželešanuhu želi da nam time asocira, da nam kaže, o mu'mine, nemoj da te prevari dužina tvoga života, pa da popustiš na kraju. Naprotiv, treba da baš uložiš da bi ostavio neku trajnu sadaku iza sebe. Da onda kad vidiš da oni koji su dojuče s tobom pili kahvu, već su počeli da idu na ahiret. To je alamet, brate moj. Pali sa išara. Lampica se pali da ti se kaže, ako su tvoji ahbabi dojuče počeli da već idu na ahiret i prirodnim putem došli do smrti, znači nije tebe daleko. Pripremi se za to. I onda isplati se svaki zalog koji Allahu dželešanuhu dadneš. Svaki zalog islam, to neće otići te heba'en menthura uz Allahovu pomoć. To neće otići u zaborav. Allah dželešanuhu će to staviti na vagu dobrih dijela. Zatim, Ramazan nas uči da je to univerzalna prilika pokajanja. Svi mi imamo grijehe. Svi smo mi grešni. Svi imamo svoje mahane. Ali vjernik je taj koji nestaje, nije zadovoljan sa svojim stanjem. Nikada. Nikada neće doći do onoga stupnja da bude bezgriješan. Da se razumijemo. Ali nikada nije zadovoljan sa svojim stanjem. Uvijek ide naprijed. Uvijek pokušava da se riješi onih loših osobina. Ako postoji vrijeme u kome se možeš lakše pokajati Allahu dželešanu i riješiti se neki loši osobina i popričati sa svojom dušom, to je mjesec Ramazan. I to je idealna, ja pozivam u ovome sada onaj momentu i sebe i vas, da prije samog nastupanja mjeseca Ramazana, i to je plemenit potez od vjernika, da na par načina onaj donese teubu na sve svoje grije, prije što uđe u Ramazan. Da što lakše uđe u taj mjesec Ramazan, da bio spreman, pa putem na prije sadake, putem dove, putem sežde, putem kijamu lejla, putem uradi neko drugo dobro djelo koje ćemo olakšati teubu, da kaže, gospodar, evo ja sam udijelio, gospodar, evo ja sam pomogao, gospodar, evo ja ti se kajem, niko me ne vidi mimo tebe, znači iskren sam u ovoj namjeri, gospodar, ne dozvoli mi da uđem ni sa jednim grijehom u ovaj mubarek mjesec, oprosti mi, i ti si od milostivih najmilostiviji.
Allah Đelešanu upravo to traži od nas. Nekad šeitan čovjeku priđe i kaže mu, šta ti stalno istikvar tražiš? Jel ti misliš da će tebi tek tako Allah oprostiti? To je šeitanska zamka. Jeste, Allah će lako oprostiti. قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله ان الله يغفر الذنوب جميعا. To je cilj imana, braćo moji, da ti Allah oprosti. O moji robovi, kaže, reci Muhammedu sallallahu alejhi ve selleme, naređuje Allah da se obrati griješnicima. O moji robovi, koji ste se o sebi ogriješili. Znate što znači na arapskom esrafu ala enfusihim? Israf znači pretjerivanje u nečemu. O moji robovi koji ste pretjerali u griješenju, znači dogušli ste u griješenju. La taqnatu min rahmetillah. Nikada nemojte gubiti nadu Allahu milost. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah će sve grijehe oprostiti. To je cilj. Da upravo shvatiš gdje je lijek. Gdje trebaš. Allah dželle šanuhu naprotiv. Se srdi na roba koji ostavi istikfar. Srdi se na roba koji prestane da ga pita. Ali šeitanska zamka zna da bude upravo u ovome grmu, da kaže, ma daj ti se, a, griješiš pa te oba, jel? Pa još šta drugo, brate moj? Još šta drugo nego griješiš pa te oba? Kaže Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada bi vi prestali griješiti, Allah bi vas uništio, doveo narod koji griješi i koji se kaje. Jeste, ja griješim, ali se kaje. Wa khairul khata'ine, tawabun, kaže sallallahu alejhi ve selleme, najbolji griješnici su oni koji se kaju. To su ti Allahovi robovi. I Allah Đelešanuhu mudri, njegovo jedno od plemenitih imena je Tawwab, onaj koji puno prašta. Upravo zbog toga što Allah Đelešanuhu znao da će stvoriti griješne robove, koji će se kajati i Allahovo ime će upravo biti onaj koji puno prašta, kako bi tim griješnim svojim robovima oprostio. Braćo moja i plemenite sestre, Ramazan nas uči da Allah Đelešanuhu i njegove darovi i njegovi fadileti i mudro davanje i olakšavanje svojim robovima ne biva na način kako mi to razumijemo. Što se tiče nas, mi bi volili da nikad ne gladnimo, je li tako? To je istina. Da nam Allah Đelešanuhu nije naredio da poslije mjesec Ramazan, bil ti kad Allahov robe 18 sati bio bez jela i pića? Ja ne. Ali pošto mi moj gospodar naredio, ja to radim. Iako osjetim glad i žeđ ponekad u nekim danima, veoma žestoko. Ali ne želim da se iftarim, jer je imperativom došlo da Allah Đelešanuhu rekao onaj, وَكُلُوا وَشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْحَيْطُ الْأَبْيَدُ مِنَ الْحَيْطَ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ ثُمَّ أَتِمُّ الصِّيَامَ إِلَى اللَّيْلِ. I jedite i pijte, sve dok ne možete prepoznati bijeli od crnoga nita od zore. Zatim upotpunite svoj sijam, svoj post, sve do akšama, sve do magriba. To je Allahov imperativ. Zbog toga ovaj čin i ovaj imperativ Allaha Đelešanu da putem posta daje, znači, svojim robovima od svojih blagodati i da upravo mjesec Ramazan, mjesec, znači, posta i ostavljanje jela i pića i eminentni, znači, da kažem, sredstava za opstanak ljudskog roda na ovome svijetu, upravo tu biva velika Allahova milost i rahmet, što znači da nekad Allah Đelešanu će ti dati nešto u tvojom životu, što ti u osnovi kažeš, ma nije ovo, mora da je nešto opasno. Znači, Allah Đelešanu iskušao naprije nekada sa neimaštinom, nekad me Allah Đelešanu iskušao sa bolešću, nekad me iskušao sa nekim drugim stvarima i ja smatram da je to loše po mene. A upravo u tome, upravo u tom iskušenju stoji hajer za tebe, za tvoju dunjaluk i tvoj ahiret. Pa koliko puta u životu nam dođe iskušenje koje nam je mrsko, pa za par godina se uspostavi da je upravo to iskušenje bilo okretnica na bolje tvoga života. Što znači da onaj treba da jedno od imanskih šarti jeste al-imanu bil qada i ul-qadr, iman u Allahovo određenje i njegov qada, njegovu presudu. Da čovjek bude sa tim zadovoljan, jer treba da bude ubijeđen da Allah Đelešanuhu ona nikada neće sebi dozvoliti da učini nepravdu svojim robovima. Također Ramazan nas, braćo moja, uči da hajr ummeta Islama će ostati do sudnjega dana. Pogledajte kako Ramazan nam dolazi svake godine. I kako hajir mjeseca Ramazana nikada ne prestaje. I muslimani svaki put iznova
ne gube nadu da će Allah Đelešanu oprostiti grijehe, dove Allahu Đelešanu, skrušaju namazu, dolaze na teraviju, uče Kur'an, kako Allah Đelešanu na taj način odgaja muslimane da uvijek ima bolje sutra. I koliko god ume danas izgledao da je on raštrkan, da je neujedinjen, da je slab, nikada ne treba gubiti nadu da će Allah Đelešanuhu učiniti ovaj umet jakim. I umet je jak uz Allahovu pomoć. Umetu ima puno hajra, braćo moja. Umetu ima toliko hajra da Allah Đelešanuhu ima Allahu i robova, tako mi je Allaha, da onaj Allah Đelešanuhu se smiluje svima nama putem tih ljudi. Ja sam ubijeđen u to. I Allah je dao putem nekih ljudi toliko bereketa danas umetu, na našem govornom području. Koliko subhanallah ima radnika za islam, da Allah Đelešanuhu, pogledajte Bosnu i Hercegovinu, pogledajte Sandžak, pogledajte koliko je se stanje, alhamdulillah, najbolje promijenilo. Pa braćo moja, prije 15-20 godina, bilo je nezamislivo da u džami uđeš i da vidiš 2-3 safa mladića. Pa to je bilo nezamislivo. To ako jedan momak ima, kaže, hođin sin, kada je sprema se da ide za medresu, pa došao malo da se praksa u džamiju. To nije bilo. Sada, hvala uzvišenom Allahu, omladinaca, ne možeš više da popamtiš, dođeš na predavanje, ne znaš ga, prvi put ga vidiš, mašala, oženio se, Hanuma Hairli, pokrivena, onaj djeca već rastu, hafizi Kur'ana, hafize, onaj, na raznim segmentima muslimani već onaj se bore za svoja prava, pa tamo se neko javi i kaže, hoćemo da se u zakonu uspostavi da onaj ko studira, onaj ko radi, da ima pravo da otići na džumu zakonom, ovi vamo za hidžab se bore. Znači, mašala, te barakella, islam je toliko ušao duboko u živote ljudi da već se to prepozna, ne može se više to prekriti. To je možda prije 20 godina bilo nas, ne znam, mladinaca, ovo ono, ali to je bilo, ma kak, on će to, kaže, isfurat za par godina. Znaš, tvoj ti bližnji, to rodbina ti govori, ti će to, sine, malo, jedno, dvije, tri godine isfurat. Sad već su to ozbiljni ljudi koji rade, maša Allah, te barakala, porodce, već nova generacija se budi. To se ne može zaustaviti. To je Allahov fadl prema umetu islama. To se nije moglo zamisliti prije 30 godina. To je mrtvo bilo. To je mrtvo bilo, nije bilo. Znači, umet je bio skroz u jednom drugom stanju. Ali umet, braćo moja, kao jedno tijelo, živo tijelo, nikada do sudnjega dana neće umreti. Nikada. Do sudnjega dana. Umet će ostati hajr. Uvijek će biti hajr umet. I uvijek će biti dobrih ljudi. Nemojte gledati na one negativce. Njih je malo. Allaha mi njih je malo. Uvijek je više onih koji rade dobra djela. Koji su hajrli, progresivni. Hajmo da budemo u toj koloni, da damo od sebe. I alhamdulillah, svaki dan se dokazuje, braćo moja, da pojedinac, da jedna mala skupina, može da odradi veliki hajr za sebe, za svoj ahiret, za svoj narod, za ljude. Pogledajte šta znači. Svako od nas, na primjer, ponaosob, ne može neki hajrli projekt da podrži. Ali nas 20, 50, 100, kad se udružimo, zajednica, što je rekao onaj jedan iz savjeta u svoje sinove, kaže, sinovi moji, uvijek budite zajedno. Nemojte, kaže, dozvoli da vas neko posvađa. Pa kaže, što babo? Kaže, jedan prut je lako slomiti. Ako uzmeš 10 pruteva, kaže, ovako, pa onaj, sastaviš, kaže, onda je to teško. E, to je primjer zajednice, vraćamo. Kad smo jedinstveni, kad smo zajedno. Pa ti su onda u problemu, pa nas 10 dođe, pa te nazove. Brate moj, znamo da su iskušenja, ali mi smo uz tebe. Pola iskušenja je već otišlo, bole. 100%. Kad ima ko nazvat, kad ima ko hrabrit. Pola iskušenja već, 50% tebi je već lako se onda boriti. Znaš da ima neko da stoji za to. Zbog toga imaju određeni sunneti, braćo moja, koji su možda malo i zamrli među nama, trebaju živjeti. Imaju sunneti koji su onaj došli upravo iz razloga da čovjek osjeti da je dio te zajednice. Pa kad je bolestan, onaj, od sunneta je i od prava muslimana drugom muslimanu, kaže da ga podsjeti onda kada je bolestan. Da kada umre, da mu se ode na dženazu. Kada kihne i kaže alhamdulillah, da svi u skupu kaže alhamukallah. Znači da se suosjećamo jedni s drugima. To je ta živa zajednica gdje mi šaljemo jedan drugome pozitivan impuls da mi smo jedan za drugog. E to je umet. To je cilj umeta. Zbog toga ti neki suneti koji nisu u osnovi vađib, neki su vađib, neki nisu, u osnovi oni su ti koji grade te međusobne ljudske odnose. Također, braćo moja, ono što je bitno i s ovim bi otprilike završio ovu misao, jer zaista ovaj segment je veoma bitan, da ga izgradimo jakoga u toku mjeseca Ramazana,
i da uz Allahovu pomoć spasimo se jedno od najvećih uzroka propasti na ovome svijetu i na ahiretu, jeste jezik. Ramazan je idealna prilika da naučimo svoj jezik kako treba pričati i šta treba pričati. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut." Onaj ko vjeruje u Allaha i u sudnji dan, neka priča dobro ili neka šuti. I mi znamo da je došlo od Muad ibn Džebela i drugi hadisi koji govore o opasnosti jezika. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme na kraju podružeg hadisa, kada ga Muad ibn Džebel pita, kaže: "Reci mi onome što će me uvesti u džennet i spasti me vatri." Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "O Muaze, ti pitaš neku skrupnu stvar. Ti si me sada pitao o cijeloj toj ideji koja živi od Nuha alejhiselama i živit će do sudnjega dana. Kako ući u džennet i spasti se vatri?" Zbog toga je Allah dželešanu poslao 120.000 poslanika. Spustio knjige, uposlio Džibrila, uposlio znači sve ostale meleke, Israfila koji će biti zadužen za puvanje u rog, meleka smrti. Znači to sve ona gorda, silna bića koja su upošljena samo iz tog cilja, braćo moja. I samo sve ovo stvaranje nebesa i zemlje iz ovaj sklad, vahtilafu lejli van nahar, onaj smjena noći i dana, samo iz jednog cilja. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ulazak u džennet i kaže: "Fa inneke tes'alu an azim." Ti pitaš o nečemu što je veličanstveno. Ali kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Wa innahu la yasirun ala man yassarahu Allahu ta'ala alayh." Ali ta stvar o kojoj ti pitaš, koja je u osnovi velika, krupna, veličanstvena, ona je lahka onome kome Allah dželešanu želi da olakša. I onda mu je govorio da je asamu džunne, da je post štit, da je onaj sadaka onaj gasi loša djela kao što vatra, kao što voda gasi vatru. Uglavnom, da je džihad krov onaj islama, da je namaz stub i tako dalje. Zatim mu kaže: "O Muaze, hoćeš da ti ja to sve, kaže, sada skrati. Sve u jednu riječ. Da ti svedim to sve na jednu stvar. Sve ovo što sam ti gore spričao." Kaže: "Bela ja Rasulallah." Kaže: "Kufa alejke hada." Čuvaj se ovoga. Sve je lako, braćo moja. Evo, hvala Allahu, mi klanjamo. Hvala uzvišenom Allahu i postimo. I naša djeca poste. Hvala Allahu, ode se i na hađ i na umru. Ali, brate moj, čuvaj ovo. Jer može se desiti. Može se desiti. Da čovjek dođe na sudnjemu danu, maša Allah, tabarak Allah, brda dobrih dijela. Brda. Uhud. 8 kilometara dug. Ali, kaže, šete me hada, opsov onoga, ogibeti onoga, uzeo hak onoga, ma kaže, on mora da je onakav. Ma ovaj je onakav. Ma ovaj mi je, kaže, samo prenio. Pa, ti dođeš na sudnjemu danu, dođu robovi sa vrećama. Šta je bilo? Kaže, mi došli da kupimo. Ha? Šta ćete kaj da kupite? Tvoji dobri dijela, brate moj. Pa ko vas je obavijestio? El alimul habir, znani i obavješteni. Gospodar svjetova sve kaže. Ovaj te ogibeti od tada, ovaj ti ovo, ti dođeš po svoj hak. Onda kaže, nestane mu, kaže, poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dobri dijela. Šta onda dođu? Dođu ljudi sa deponijama. One smećarski kamione. Sve onaj smrad loših dijela što oni radili. Sve onaj razvrat tebi na tovare. Pa kaže, gospodar, ja ovo nisam radio. Kaže, nisi. Ali si puno pričao. Puno si valjao svojim jezikom. Allahu ekber. E to je muflis. Kaže, el muflisu min ummeti, onaj gubitnik u mome umetu je onaj koji dođe sa, i onda ovaj hadis, sa brdima dobrih dijela i onda dođe svako po svoj hak. Ramazan je onako po svojstvenosti svojoj lahak da se očuva jezik, naš. Ti si puno gladan, Kur'an je tu, zikr je tu, šeitani povezani, znaš. Mnoge strasti plahnu. Onda nemaš ti vremena na večer i kad se najedeš, onda nakon toga teravija, pa razmišljaš šta ćeš za sehur, pa mamu mushafa, ovo ono, hvala Allahu jezik, ali Bajram dođe, belaje. Opet po staru. Uz Allahovu pomoć, onaj Ramazan je prilika da naučimo kako se ponašati nakon Ramazana. Popusti malo brata da je ugladniš. Ne moraš ti postati. Ko ti je rekao da moraš svaka 2 sata se natrpati? Svim svačim. Jer ljudi osjećaju onaj stepen neovisnosti kada su pretrpani. Stepen neovisnosti o svakom i o Allahu dželešanu. Zaboravi on na sve. Mumin je on, ali on je toliko o sebi trpao.
pa pun džep para, pa daj ono, pa daj ono, pa šta god mu zafali, kad daj. I on počne da se sili. Počne da osjeti neovisnost od gospodaru svijeta. I onda kad ga klepi po ušima, kad stani da dovi, ali to je dobro kad te klepi po ušima, to znači da te Allah nije napustio. To je ters. To je dobro kad dođe tako iskušenje. Znači, moja, čuvajmo svoj jezik. Allah se smilo. Dovimo Allahu Dželešanu. Zar nije mjesec Ramazan mjesec u kome se dove primaju? Pa zar nije postaču da se dova prima? Pa hajmo izračunati. U islamu da budemo mudri sa Allahom Dželešanom. Pa poslanik sa Seleme kaže ima jedan sat u danu džume. Neće, kaže, u tom satu musliman doviti Allahu nešto, a da mu se Allah neće odazvati. Što da propuštamo te sate? To su Allahove darovi. Pa islamski učenjaci kažu gotovo smo složni od Selefa, a i od ovih današnjih generacija, da je to onaj zadnji sat pred akšama. Onaj prije akšama na sat vremena, pa do akšama, da je to vrijeme kome se Allah odaziva. E znam i sada dupla potvrda, još postač. I dođe džuma, dođe pred akšama, ti postiš i digneš ruke. Pa dovi Allahu Dželešanu da ti olakša da čuvaš svoj jezik. Dovi Allahu Dželešanuhu da nakon mjeseca Ramazana nastavi sa tim lijepim manirima. Da ti Allah Dželešanuhu olakša to. Jer, braćo moja, život prolazi. Evo, već brade sjede. Znaš, gotovo je. Allah najbolje zna koliko ćemo biti na ovom svijetu. I onda nema povratka. Znaš, minuta kad mi se dala ovim stanovnicima kabura. Ti ište malo na mezarista. Pitajte ih, slobodno razgovarajte. Halal je upitati, ali neš da bi to odgovara. Ljudino, da sad možeš da ustaneš to kabora. Bilo što u kafanu ili u džamiju. Ljudino, da te ja nešto upita. Sad kad bi ti bilo dato 10 minuta ponovo života, bil ga proveo besposličarski da pričaš tuđim životima ili bi pao Allahu na sve što? Ljudino, kad bi sad mogao da se vratiš, bil Allahu bio griješan, bil gledao ono što ti je zabranjeno, ili bi se posvijetio svoju dušu. Nećeš ti dobiti odgovor, ali će ti odgovor doći. Sam ćeš sebi dati odgovor. Zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, najbolji vajz je smrt. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Ya Allah jalla shanuhu molim da nagradi u našu vrijednu braću, koji su bili uzrok da se mi ovdje sakupili. Da im Allah Đelešanu dadni lijepi ženet. Da im nadoknadi ono što su potrošili od svojih ličnih imetaka, da mi ovdje ovih dana uživali, da bi nam bilo ovako lijepo. Molim Allah da im to nadoknadi iz svojih riznica. Molim Allah Đelešanu da nam se smiluje, da nam oprosti grijehe. Da ne ustanemo s ovoga mjesta gdje smo njega subhanahu wa ta'ala spominjali, a da nam ne oprosti sve grijehe. Molim Allah Đelešanu da nas poživi u imanu, da nas usmrti u islamu i da nas proživi sa dobrim njegovim robovima, sa šehidima, sa poslanicima, da zajedno sa njima uđemo u dženetul firdevs, to je Allahu Đelešanuhu lahko, a mi ga subhanahu wa ta'ala molimo za to i za oprost za sve vjernike i vjernice.